Poštovani gledalci, dobro vam veći. Vi pratite centralni Zenica Info, a u nastavku slijede vijesti dano. Amra Mehmedić, mandatarka za premijera vlade Zeničko-Dobojskog kantona, dostavila imena ministara nove vlade. Udruženje Medika Zenica dodijelilo 20 certifikata ženama iz ruralnih područja. Večeras od 20 sati svećano otvaranje zimskog festivala Zenica Adventure. Mandatarka za sastav nove vlade Zeničko-Dobojskog kantona Amra Mehmedić dostavila imena ministara. Sjednica Skupštine na kojoj će se predstaviti nova vlada trebala bi se održati uskoro. Odlukom predsjedavajućeg skupštine Zeničko-Dobojskog kantona Dejana Kovačevića i zamljenika predsjedavajućeg skupštine Gorana Bulajića i Behije Kulović Amra Mehmedić je imenovana za kandidata za premijera Zeničko-Dobojskog kantona. Članom dva predmetne odluke propisano je da u roku od najmanje sedam dana prije početka sjednice Skupštine kantona na kojoj će se izvršiti potvrđivanje vlade Zenčko-Dobojskog kantona, kandidatkinja za premijera dostavlja predsjedavajućem Skupštine prijedlog kandidata za ministre u vladi Zenčko-Dobojskog kantona. Shodno naprijed navedenom, Amra Mehmedić je dostavila prijedloge za ministre u vladi Zenčko-Dobojskog kantona i to Ministarstvo za privredu Samir Šibonjić Zavidovića, Ministarstvo financija Đanana Čišija iz Visokog, Ministarstvo za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Vinko Marić iz Žepča, Ministarstvo unutrašnjih poslova Benjamin Sinanović iz Zavidovića, Ministarstvo za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Boško Jefić iz Zenice, Ministarstvo za prostorno uređenje, promet komunikacije i zašto okoline Daniel Pašić iz Tešnja, Ministarstvo zdravstva Tanja Radoš Kosić iz Žepča, Ministarstvo za boračka pitanja, Ibrahim Smajić iz Zenice, Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i izbjeglice, Zlatko Jelić iz Usore, Ministarstvo za pravosuđe i upravu, Edin Hasaničević iz Jelaha. Za Zenica Info, Neđad Glibo. Udruženje Medika Zenica priredilo je danas prigodnu aktivnost povodom završnice i predstavljana rezultata rada edukacije i jačanja kapaciteta žena sa ciljem ekonomskog osnaživanja žena u ruralnim sredinama. Medika Zenica u kontinuitetu u proteklih 13 godina radi sa ženama u ruralnim sredinama s ciljem prevencije nasilja, da se ne bavimo samo posljedicama, nego da preveniramo, podsjeća Sabiha Husić, direktorica ovog udruženja. Prepoznali smo da je ekonomsko osnaživanje jako važno i bitno za svaku ženu, pa tako i za žene u ruralnim sredinama. Danas u stvari mi želimo vidjeti šta su žene koji su završile obuku ekonomskog osnaživanja i psihosocijalnog postigle u svojim ruralnim sredinama i bit će dodjela certifikata za 20 žena koji su završile krojenje, šivanje i tapaciranje u ruralnim sredinama ali i u našem centru za edukaciju Medika Zenica. I današnji događaj bio je prilika da se ukaže na značaj kontinuiranog osnaživanja žena s ciljem njihove ekonomske nezavisnosti, ravnopravnog i aktivnog učešća u porodici i zajednici. Ovim projektom smo dobile puno. Neki od nas čak nisu znali ni uzeti konac, a sada smo stasale u žene, osobe koji mogu svojim rukama da zarade. Živimo u prijedijelu gdje 90% žena zavisi od muškaraca, gdje su žene nezaposlene, a ovima smo mi dobile priliku da zaradimo, da mi nešto ostvarujemo i dobili smo prvu financijsku pomoć od Medika Zemca. Hava Ranić, instruktorica je krojenja, šivenja i tapaciranja. Za 13 godina obišla je 31 selo, Iskustva u radu sa ženama iz ruralnih sredina više su nego pozitivna. Stekla sam pozdanje, mislim što se tiče moga rada, nova prijateljstva, poznanstva, prijateljstva. One su same i željele i imale ovaj, motivaciju i za rad. Znači neke su se i zaposlile, neke su nastavile svoj biznis kod kuće. Tako da su ovaj, uvijek sam mi davala posicaj prvo kod svoje obi a, porodice, znači kad njima nešto uratite, skratite, nećete morati nekom i drugom platiti i to je njima još više davalo motivaciju za dalji rad. U prostorijama Medike je obavljena je dodjela certifikata za 20 žena koje su završile obuku iz krojenja i šivenja te tapaciranja u ruralnim sredinama te u Centru za edukaciju Medika Zenica. Pored toga, predstavljen je i rad neformalne mreže žena Zeničko-Dobojskog kantona kroz projekte podržane od medike tokom 2022. godine. Za Zenica Info, Šeri Babić. Zeničko udruženje Dlan organizovalo je prije nekoliko dana panel diskusiju o reformi sistema procjene i upućivanja djeci sa poteškoćama u razvoju u zeničko dobojskom kantonu o čemu su između ostalih govorili i članovi porodica, odnosno korisnici usluga ovoga udruženja i njihovog dnevnog centra. Selvedin Dedić, direktor ovog udruženja, ističe kako su na ovom skupu dobili odgovore na vrlo važna pitanja na temelju onoga što precizira i definiše međunarodna klasifikacija zdravlja i invaliditeta u svom tretiranju ove oblasti. Značaj porodice, značaj interdisciplinarnog pristupa djeci s poteškoćama u razvoju, sistemska procjena preostalih sposobnosti kod djeci sa poteškoćama u razvoju, te način procjene preostalih sposobnosti djeteta kako bi bilo ravnoparane koristan član zajednice, neka su od pitanja tema obrađivanih na ovom skupu. Nažalost, do sada se djeca procenjivala šta ne mogu, međutim, kroz MKF djece holistički pristup vrši i djeca će biti i roditelji, znači uključeni u te procjene. Djeca naravno koja su mentalno očuvana, ali i roditelji. Znači ovdje, ovdje, se, ovdje je značaj za nas roditelje time što po prvi put će biti direktno uključeni roditelji u ove procjene i procjenjivati se što preostala sposobnost djeteta, znači i, i u, u tom segmentu da se djete pomogne, da se da podrška, institucionalna podrška, da se daje kako djetetu, tako i porodici, da bi izvukli maksimum od tog djeteta. Podršku u ovoj aktivnosti održenje dlanje je dobro od Federalnog ministarstva rade, socijalne politike i Lutrije. Na prostoru Zeničko-Dobojskog kantona u posljednje vrijeme bilježi se blaži rast broja oboljelih od COVID-19. Ocjena je kriznog štaba kantonalnog ministarstva zdravstva, zbog čega će kantonalnoj vladi uputiti prijedlog da predloži važenje epidemioloških mjera baziranih na mjerama kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva. Nakon regresije i stabilizacije stanja od kraja jula mjeseca, pokazatelji na osnovu kojih se procjenjuje epidemiološka situacija sa aspekta COVID-19 pokazuju protekle tri sedmice na prostoru Zeničko-Dobojsko kantona blagi rast. Zaključak je kriznog štaba kantonalnog ministarstva zdravstva donesen nakon razmatranja informacije o epidemiološkoj situaciji koju je pripremio Institut za zdravlje i sigurno hrane Zenica. Naime, podaci govore da je u periodu od 5. do 11. decembra potvrđeno 30 novih pozitivnih slučajeva COVID-a, što čini dnevni prosjek od 4 nova slučaja. U kantonalnoj bolnici Zenica i općoj bolnici Tešanj u istom periodu hospitalizovano je 14 pacijenata dok je u posljednjih pet sedmica zabilježeno ukupno sedam smrtnih ishoda na prostoru ovog kantona. I tokom dvije sedmice prije pomenutog perioda bilježio se blagi rast novo oboljelih. Aktivnost virusa COVID-19 još uvijek je na niskom nivou, ali je očigledno da virus i dalje predstavlja opasnost za osobe sa hroničnim oboljenjima. Zbog toga, kao i zbog niske provakcinicanosti i predominacije pod varijanti Omikron soja virusa, neophodno je i dalje praćenje epidemiološke situacije, pogotovo što nastupa i sezona akutnih respiratornih infekcija i gripe, te se očekuje povećanje broja testiranja, smatra krizni štab Ministarstva zdravstva Zeničko-Dobojskog kantona. Prema podacima Instituta za zdravlje i sigurnost hrane Zenica, do sada je testirano ukupno 138.174 uzorka, a SARS-CoV-2 potvrđen je kod ukupno 38.974 osobe. Od početka pandemije u zeničko dobojskom kantonu je od posljedica infekcije virusom korona umrlo ukupno 1766 osoba. Zbog svega pomenuto, krizni štab Zeničko-Dobojskog kantona će kantonalnoj vladi uputiti prijedlog da produži važenje epidemioloških mjera koje su bazirane na mjerama kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva saopštavaju iz preslušbe Zeničko Dobojsko kantona za Zenica Info Vesna Jovanović Večeras počinje Zenica Adventure. Programom je predviđena ceremonija otvaranja festivala, a onda i nastup Hanada Đehverovića. Organizatori su pozvali sve sugrađane da dođu u što većem broju, kako večeras, tako i narednih 15. dana koliko traje festival. Za nešto više od sat vremena bit će upriličena ceremonija otvaranja zimskog festivala Zenica Adventure, nakon čega će nastupiti Hana Džahverović. Tokom vikenda, tačnije u subotu, će nastupiti Rima Band od 12 sati, a od 20 sati posjetioci će moći uživati u Zenica Active U nedjelju od 12 sati je Grahijada, a nastupit će DJ Ruvex i Eskandalo Band. Od 20 sati posjetio će se zabavljati Zlatan Karić. Tokom festivala publici će se između ostalog predstaviti Adis Škaljo, Kenan Dervišević, Indira Forca, Ex Kolonija, Gruver, Zeničke Meraklije, Taxi Band, Grupa Regina. U okviru 15 dana festivala bit će održana 22 programa za sve generacije, a kruna svih događaja bit će centralni javni doček nove 2023. godine u koju će nas uvesti Amel Ćurić, Jelena Čabarkapa i Divan Hana. Svi programi održat će se u centru Zenice. Za Zenica Info, Nedžad Glibo. Knjiga Rat i miru na Gornog Karabahu nastala je kao rezultat televizijskih reportaža koje je kolega Adis Diljković sa BHT-a napravio u Azerbejdžanu. Ovo dijelo koje je pisano u formi putopisa promovisano je sinoć u gradskoj biblioteci Zenica. Ovo je treća promocija knjige, a prve dvije bile su u Visokom i Tuzli, Adis Deljković je isprofilisan vanjsko-politički novinar i u sudiću se reći kvalitetan geopolitički analitičar, jer njegovo iskustvo obiluje posjetama takvim regionima i jednu takvu posjetu odlučuje pretočiti u knjigu, kaže jedan od promotora. Svakako, Adis je uspio da objasni kroz vrlo čitko pisanje i pravijeći komparacije između onoga što se dešava na Nogornog korobahu evo već više od tri decenije i onoga što se dešava u Bosni i Hercegovini uspio vješto da, da podvuće te paralele i da nam pokaže zapravo kroz, kroz, kroz pisanje putopisa koliko, koliko su ta, ta dva regiona kavkavski, balkanski, srodni i slični, koliko e, dijelimo zapravo sličnu sudbinu. Tako da svakako dijelo Aca Deljkovića e, nije tek puk i putopis, on u sebi sadrži i određene geopolitičke, istorijske, antropološke e, i ostale dimenzije koje svakako obogačuju ovu knjigu. Knjiga Rat i mir u Nagoro Karabahu koja je nastala kao rezultat mojih televizijskih reportaža razlikuje se od TV reportaža po tome što sam ovdje mogao iznijeti i neke svoje emocije, neka svoja osjećanja, pa i neke anegdote. Nekako u ovoj sam priči mogao dati dušu više nego što sam to mogao u televizijskim reportažama kaže autor knjige. U ovoj knjizi ja pišem dakle o jednoj konfliktnoj zoni, eh, jednako kao i u svojoj prvoj knjizi Moj put u Palestinu, ali eh, knjiga dakle nije samo o ratu, o, to je knjiga i o miru, o, o postratnom periodu, jednoj nevjerovatno brzoj izgradnji eh, na Gorno Karabaha, gdje sam upravo i u knjizi naveo eh, nekoliko primjera gdje su izgradili za svega nekoliko mjeseci stotinu kilometara autoputa, izgradili jedan međunarodni aerodrom u Fuzuliju, za svega nekoliko mjeseci i tako dalje. U Azerbejdžanu znaju dosta u situaciju u Bosni i Hercegovini. Zbog toga sam želio da ovom knjigom upoznam širu javnost o Azerbejdžanu, kaže naš sagovornik. Jednako kao o Palestini, pa tako i o Nagornom Karabahu, u, naš, u našim medijima se uglavnom spominju e, e, kada dođe do neke eskalacije, kada dođe do nekog sukoba. E, ja sam ovom knjigom htio u stvari ostaviti jedno sjedočanstvo, jedan dokument e, u kome će ostati zapisanje tragovi o svim tim gradovima na jedan putopisan način, dakle, ne na, kao što ste pomenuli u prvom pitanju, e, ne, e, ne da se radi o jednom naučnom radu koje je u stvari teško začitaj, Ja sam htio uh, ovu knjigu približiti široj čitalačkoj publici gdje će im biti zanimljivo uh, da, da, da u stvari putuju, tako reći, uh, uz, uz, moje, uz, uz moja poglavlja iz jednog grada u, drugu, u drugi. Podsjetimo, u Nagorno-Karabahu prije 30 godina desio se prvi rat Zatim drugi prije dvije godine kada je Azerbeđanska vojska vratila većinu teritorije, i ostao je tek jedan grad u koji prema mirovnom sporazumu u narednih pet godina treba da se reintegriše u područje Azerbejdžana. Za Zenica Info, Neđad Glibo. Derbi s usretom sedmog kola prve futsal Lige Federacije Bosne i Hercegovine grupa Centar između futsal tima Tešanj i Neymara bit će završen prvi dio takmičenja. Ova utakmica će ujedno odrijeti jesenjeg prvak. Zenčki i Neymar i futsaleri Tešnja imaju isti učinak u do sadašnjem dijelu Lige. Oba tima imaju četiri pobjede, jedan poraz i 12 bodova. E Neymar su efikasniji sa golu razlikom 40 na 10 su zasluženo prvi na tabeli, dok Tešanj ima skor 32 naprava 13 u pogodci. U prošlom kolu ekipa trenera Mersida Burekovića na domaćem parketu sa 16-2 pobjedila je fojnicu dok je Tešanj bio slobodan. Za trenera Mersida Burekovića nema dileme, ugoste putuju sa jasnim ciljem ostati neporažen i prezimiti na prvom mjestu na tabeli. Mislim na ovoj utaknici u koja nas očekuje bit će sigurno teška i zahtjevna. Ekipa Tešanja je pokazala da je dobra ekipa, kvalitetna. Idemo dole, pripremit se što je bolje moguće i nadamo se pozitivnom rezultatu. Nadam se da ćemo biti kompletni. Evo, ta pozitivna rezultat znači ubiti titul jesenje šampiona Sidu. Pa sigurno, ako, ako bit ćemo kompletni, to je sigurno. Ne, nećemo 100% Marka Arč, kako, kako smo već prije rekli, onaj povrijeđen neće biti spreman za ovu utakmicu, on će biti spreman za iduću polisezonu, ali vraća nam se kapiten Saldin Zatagić i to je ono što ima. Nadamo se da će biti sve kako kako treba. Derbi suset Futsal tim Tešanj Neymar igra se u subotu 17. decembra sa početkom u 20 sati. U ostalim mečevima sedmog kola sastaju se Željezničar Usora, Fojnica Žepća, slobodna ekipa Viteza. Jeseni dio takmičenja u Superligi Federacije Bosne i Hercegovine za odbojkašice kašice bit će završen narodnog vikenda utakmicama takmicama desetog kola. Odbojkašice kašice su slobodne. U prošlom kolu su poražene u Sarajevu od ekipe Centar ORT sa 3-0. Ekipa Samira Radončića u osam kola ima skoro tri pobjede i četiri poraza sa devet bodova, sedma je na tabeli. Priliku da popravi bodovni saldu i eventualno mjesto više na tabeli od Bojkašice Željezare Zenica dobit će u narodnom kolu kada će ugosti upravo Sarajevsku ekipu Centar ORT koja je drugo plasirana na tabeli. Biće to veliko iskušenje za tim trenera Sulje Hercega koji igra sa promjeljivom formom. Sused, Željezara Zenica, centar ORT igra se 17. decembra u sali prve gimnazije sa početkom u 14. sati. U ostalim mečevima sastaju se Kakan Čaplina, Breza 1934. Alpašno polje i Novi grad Ilijaš. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. I bilo bi to sve što smo vam pripremili u našem centralnom informativnom izdanju. Ostale aktuelnosti potražite na našem portalu zenicainfo.ba. Hvala vam na pažnju i doviđenja.